Poštovanje, dragi gledalci, ja sam Ružica Radić, sledi još jedno izdanje Fruškogorskih vesti. Nastavlja se glasanje za projekte u okviru participativnog budžetiranja u opštini Ruma. Glasaju stanovnici u seoskim mesnim zajednicama, a ove godine projekti za koje se glasa u seoskim sredinama su Ormarići za đake u Platičevu, Putincima, Klenku, Grabovcima, Nikincima, Hrtkovcima, Buđanovcima, zatim postavljanje mobilijara za igralište za decu u Grabovcima, Pavlovcima, Vitojevcima, Stejanovcima i izgradnja pešačko-biciklističke staze u Donjim Petrovcima, odnosno Putincima. Glasanje stanovnika opštine Ruma za ove, ali i gradske projekte traje do 20. oktobra, do kada će glasačka kutija obići sva naseljena mesta rumske opštine. Glasanje se može obaviti i elektronskim putem. Predsednik opštine Pećinci i magistar Željko Trbović zajedno sa Majom Došenović iz opštinskog odeljenja za društvene delatnosti uručio je u petak jednokratni novčani dodatak porodicama sa novorođenčadima. Pomoć u iznosu od 40.000 dinara dobile su 92 porodice sa prinovom u opštini Pećinci, a kako nam je rekao predsednik Trbović, mere populacione politike koje sprovodi lokalna samouprava poslednjih godina daju rezultate sa tog aspekta da se ne smanjuje broj novorođenih u pećinačkoj opštini. Jednokratni novčani dodatak u iznosu od 40.000 dinara uručen je porodicama koje su prijavili novorođenčad u periodu od 1. maja do 30. septembra ove godine. Protekle subote u Jasku je održana 13. po redu manifestacija Jesen ide, Dunjo moja, kukuruzi već su zreli. Na ovogodišnjoj manifestaciji meštani su u centru sela predstavili sremačka jela i kolače, a pored izložbe organizovan je i bogat kulturno-umetnički program. Manifestacija Jesen ide, Dunjo moja, kukuruzi već su zreli okupila je u selu Jazak po 13. put ljubitelje prirode i Fruškogorja. Ovo je bila dobra prilika da se pokažu sve lepote ovog mesta i okoline. To je još jedna manifestacija u Sremu koja afirmiše selo, običaje i prikazuje život ljudi koji u potpunosti zavise od prirode. Branko Grujić, predsjednik mesne zajednice Jazak, naglasio je da je ovo manifestacija koja slavi ne samo Dunju, već i završetak svih poslova i ubiranje svih plodova na poljima, u voćnjacima i vinogradima. To je manifestacija koja se održava u povodje Dunja, proizvodi od Dunje i svega ostalog. Međutim, suština ove manifestacije je da u to vreme svi naši rođaci, prijatelji, rodbina i sve koji se nalaze i daleko od Jaska i blizu i sve u to vreme se sakupe u Jasku, nađu se da napravimo neki završni račun, što ja kažem, gde smo bili, šta smo radili u toku godine, šta smo napravili, šta smo pomogli selu, uredili, preuredili, popravili, šta treba da uradimo bolje i gore, da se sastanemo, jednostavno da se vidimo i kroz to viđenje razmenimo iskustva, ulepšamo selo i na neki način ono što smo dobili od predaka predamo potomcima. Grujić je dodao da za onog ko hoće da radi uvek ima posla, te da su u Jasku u toku mnogi radovi na uređenju sela. A Miodrag Bebić, zamenik predsjednika opštine Irig, prilikom otvaranja manifestacije obradovao i Jazačane informacijom o novom uređenju njihovih ulica. Meni je drago da opština razume i pomaže svaku manifestaciju na teritoriji naše opštine i drago mi što ovde danas vidim veliki broj ljudi, veliki broj dece pre svega, što me posebno raduje. Ja sam danas imao tu čast, odnosno imaću tu čast i da otvorim manifestaciju, tako da sam spremio Jazačanima jednu lepu informaciju, a tiče se problema koji smo imali sa nekim ulicama u Jasku koje nisu u najboljem stanju, tako da ja sam spremio njima informaciju da ćemo mi najverovatnije na prvom konkursu kod uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine konkurisati i najverovatnije dobiti sredstva za uređenje puta Jazak Remeta i za uređenje ulica u naseljenom delu Jazak gde je projekat preko 180 miliona dinara zajedno. Među izlagačima na manifestaciji Jesen ide, Dunjo moja, kukuruzi već su zreli, našla se i Nedeljković Slađena, koja je jedan od roditelja učenika osnovne škole u Jasku, koji su se organizovali te prodaju kolače kako bi pomogli toj osnovnoj školi. Da, znači svake godine organizujemo za manifestaciju, pravimo kolače, to sve što prodamo ide za osnovnu školu. Svoje kolače i ručne radove u Jasku predstavile su i žene iz raznih udruženja, odnosno aktiva žena.
Došli smo na manifestaciju Jesen stiže Dunjo moja, da se predstavimo sa našim kolačima. Imamo kolače pravljene sa Dunjom, imamo štrudlu sa višnjama, pitu s jabukama, kuglov, ovo su nam kocke sa isto voćem sa višnjama, naši ručni radovi, lavandice, varjačice sa motivima Srema, flašice isto sa motivima Banje Vrdnik. Došli smo ovde, doneli naše ručne radove da i prikažemo naše kolače i šta proizvode. Bavimo se time i vino, to nam je sve. Vino smo doneli, Savino od Rovačkog, ne znam kako se zove. I šta da ti kažem dalje. Čitava manifestacija, osim što je u znaku Dunje i kukuruza, ukazuje i na dolazak jeseni u ove krajeve, te se stoga i održava u oktobru, baš u vreme kada ovi biseri sazrevaju. Nacionalna fondacija za umetničku igru i Beogradski festival igre uz podršku fondacije Art Mentor iz Lucerna i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Republike Srbije otpočeli su u septembru 2017. godine realizaciju projekta Karavan igre. Programom je bilo obuhvaćeno 15 gradova u Srbiji, a reakcije publike su prevazišle očekivanja organizatora. Zato je fondacija Art Mentor podržala drugu ediciju ovog multidisciplinarnog projekta koji ima za cilj da kroz različite aktivnosti približi klasičan balet i savremenu igru svim zainteresovanim učesnicima i posetiocima. Ovaj karavan u Rumu stiže 20. oktobra u 17 časova. U biblioteci Gligorije Vozarović u Sremskoj Mitrovici u utorak 15. oktobra održat će se promocija knjige Priče ispod trešnje autorke Ane Vranić-Gajić. Gosti na promociji pored autorke biće Milja Lukić, izdavač, Ike Slovo Pres i Slađana Radulović, recezent. Početak promocije zakazan je za 19 časova. A predstava Srem naša kuća, komedija Snogu, biće ponovo izvedena na sceni Sremsko-Mitrovačkog pozorišta Dobrica Milutinović u četvrtak 17. oktobra sa početkom u 20 časova. U predstavi igra mitrovački glumac Vladimir Balašćak, a režiju potpisuje Dragan Jovičić i Jović. Cena ulaznice je 150 dinara. Izložba Sokolsko društvo Srpski Soko iz Inđije 80 godina od osnivanja Sokolskog doma u Inđiji je produžena do 11. novembra ove godine. Izložbu možete pogledati i u kulturnom centru svakog radnog dana od 11 do 19 sati. Ulaz je slobodan. Zbog radova na vodovodnoj mreži bez vode će utorak 15. oktobra od 8 do 14 časova ostati potrošači u Laćarku u ulici 1. novembar, neparna strana od broja 235 do broja 371. Nakon završetka radova može da dođe do pojave zamućenja vode, pa je potrebno ispustiti vodu iz slavine do pojave čiste vode. A tradicionalno humanitarno-rekreativna trka za srećnije detinjstvo održana je u petak 11. oktobra u glavnoj Rumskoj ulici. Cilj organizovanja trke je obezbeđenje sredstava za poboljšanje standarda socijalno ugrožene dece u rumskoj opštini. Na startu trke sa motom "Zajednički nam je cilj, dođi na start" bilo je oko 1200 učesnika, a realizovana je na već ustaljen način uličnih trka za 22 starosne kategorije, počev od predškolaca preko osnovaca i srednjoškolaca. Opština Ruma je i ove godine bila generalni pokrovitelj trke, a suorganizatori su Savez sportova opštine Ruma i Atletski klub Ruma. Startne brojeve su sponzorisali lokalni donatori kao i prethodnih godina. A u toku su radovi na rekonstrukciji zgrade u sklopu fudbalskog kluba Fruška Gora. Spoljni deo fasade je završen, kao i veliki deo radova vezanih za postavljanje pločica. Sanirani su i mokri čvorovi i još neki unutrašnji molerski radovi su ostali da se urade. Vrednost radova iznosi nešto manje od 1.800.000 dinara i izdvojen je iz budžeta opštine Ruma. Radove je danas obišao predsjednik opštine Slađan Mančić u društvu Aleksandra Bundala, člana opštinskog veća zaduženog za sport. Ova zgrada, pored toga što će mnogo lepše izgledati, te će biti dosta funkcionalnija, a uslovi za korisnike biće daleko na višem nivou, istakao je predsjednik Mančić. I pogledajmo sada kako nas vreme očekuje narednih dana.
Hvala na pažnji, pratili ste Fruškogorske vesti. Ostanite uz naš program.